Upravnik Srpskog narodnog pozorišta Zoran Đerić izrazio je zadovoljstvo što je nova pokrajinska sekretarka za kulturu posjetila ovu ustanovu kulture. On očekuje da će projekti koji su osmišljeni biti zajednički realizovani, budući da je pokrajina osnivač ovog pozorišta, a time i finansijer. Još veće nam je zadovoljstvo što je gospođa Dragana Milošević donedavno bila naš član naše opere. Tako da očekujemo da će imati razumevanja za specifičnosti naše kuće, isto tako za neke probleme sa kojima smo se do sada susretali i da zajedno pokažemo, znači u susretu koji dolazi, ono što je potencijal naše kuće umetnički i kadrovski. Dragana Milošević rekla je da se u Srpskom narodnom pozorištu osjeća kao domaćin, jer je na funkciju pokrajinske sekretarke za kulturu došla iz ove kuće, gde je bila član ansambla opere. Da ne treba da ističem značaj ove institucije i ustanove, obzirom da je Srpsko narodno pozorište čak od svog osnivanja bilo inicijator i mnogih drugih kulturnih institucija i ustanova na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. Svakako vlada Autonomne pokrajine Vojvodine i na čelu sa njenim predsjednikom Igorom Mirovićem i moje lično zalaganje će biti zaista u budućem periodu usmereno isključivo ka rešavanju potencijalnih problema i onih tekućih koji postoje i kojih smo svi svesni ovde u Srpskom narodnom pozorištu. Domaćini i gosti prisustvovali su probi opere Pop Ćira i Pop Spira, koja će biti premijerno izvedena na Dan Srpskog narodnog pozorišta.